pa novim zakonom se prije svega predviđa niz olakšica i njimi ublažen kriteriji i pojednostavljena je procedura zapošljavanja radnika u Njemačkoj koji dolaze iz takozvanih trećih zemalja, dakle zemalja koji nisu članice Evropske unije. Novim zakonom prilikom zapošljavanja više prednost neće imati Nijemci i državljani zemalja članice Evropske unije kao što je do sada bio slučaj. Jedna od najznačajnijih promjena je to što će se prema novom zakonu izraz kvalifikovani radnik sada koristiti za radnike sa nižim stručnim kvalifikacijama. Važna promjena je to što će radnici u buduće moći doći u Njemačku i prije nego što nađu posao. E sada, u tom slučaju, potencijalni radnik može boraviti u Njemačkoj šest mjeseci i tražiti posao. Za taj vremenski period on nema pravo na nikakvu pomoć državi. Dakle, mora imati sredstva da se izdržava. E, također je potrebno određeno znanje njemačkog jezika kako bi dobio boravišnu dozvolu. Novim zakonom je ubrzano i priznavanje diploma. U budući će recimo diploma u Njemačkoj biti priznata u roku od dvije do četiri sedmice. Isto tako osobe mlađe od 25 godina sada mogu doći u Njemačku i boraviti od 6 do 9 mjeseci i za to vrijeme tražiti volontarijat ili mjesto na fakultetu. Uslov za sve je naravno dobro poznavanje njemačkog jezika. Ovdje se sada Mirala postavlja pitanje Zašto se Njemačka odlučila za novi zakon? Odgovor je veoma jasan. Njemačkoj trenutno nedostaje milioni dvijestotine hiljada radnika, od njegovatelja i medicinskog osoblja do informatičara, zanatlija i vozača. E sada, znam da se u regionu posebno u Bosni i Hercegovini i Srbiji sa velikim interesovanjem prati usvajanje zakona, jer mnogi već sjedi, tako da kažem, na spakovanim koferima i čekaju olakšice da dođu u Njemačku. Njemački poslodavci im nude daleko veću sigurnost, bolju platu, uslove rada i mogućnost daljeg školovanja. Osim toga, nakon određenog vremenskog perioda oni stiču pravo na stalno zaposlenje, dobijanje stalne boravišne i radne dozvole, što im opet omogućava da u dogledno vrijeme u Njemačku dovedu i svoju porodicu. Ono što je važno napomenuti da je vlada usvojila nacrt zakona da bi stupio na snagu, a to je, kao što se i sama rekla, 2020. godine potrebno je da ga usvoji gornji dom Njemačkog parlamenta Bundesrat i Njemački parlament Bundestag.